Pošto se stekli uslovi, možemo da počnemo sa radom. Poštovane dame i gospoda, nemojte mi zameriti, mene je nešto bilo noća supak, da li radi možda ovi sastanaka ili nečega drugog, to ne znam. U skladu sa članom 66 zakona o lokalnim izborima otvaram konstitutivnu sednicu Skupštine opštine Priboj. Sednici prisustvuje 40 kandidata za odbornike. Sednica je otvorena za javnost i pozdravljam sve prisutne medije. Nadam se objektivnom izveštavanju, kao što ste to i do sad činili. U skladu sa članom 4 poslovnika o radu Skupštine opštine Priboj, obavještavam vas da konstitutivnom sednicom do izbora predsednika Skupštine predsedava najstariji kandidat za odbornika, a u radu mu pomažu po jedan najmlađi odbornik sa dve izborne liste koje su dobili najveći broj odborničkih mandata. Pošto je jasno ko je najstariji, onda da kažem da sa liste Aleksandar Vučić, Priboj ne sme da stane, Ivica Dačić i prisustvuje Momir Janović. I Miloš Parandilović i Marko Despić sa izborne liste Služno za pobedu, Sloga dr. Nenad Andrić, novo lice Priboja. Također, istim članom poslovnika, propisano je da predsedavajućem u radu Skupštine pomaže sekretar Skupštine opštine iz prethodnog saziva. Shodno članu 74 poslovnika stav 2, konstatujem da je na sednici većina kandidata za odbornike i da možemo puno važno da odlučujemo. Poštovani kandidati za odbornike, za ovu sednicu predlažem sledeći dnevni red. Pod 1. Izveštaj opštinske izborne komisije o sprovedenim izborima za odbornike Skupštine opštine Priboj koji su održani 17.12.2023. godine. Donošenje odluke o obrazovanju verifikacionog odbora. Razmatranje izveštaja verifikacionog odbora i donošenje odluke o potvrđivanju mandata odbornicima. Pod 4. Izbor predsednika Skupštine opštine Priboj. Pod 5. Postavljanje sekretara Skupštine opštine Priboj. Pod 6. Izbor zamenika predsednika Skupštine opštine Priboj. Pod 7. Izbor predsednika opštine Priboj, zamenika predsednika opštine Priboj i članova opštinskog veća opštine Priboj. Ovaj dnevni red stavljam na glasanje. Ko je za? Protiv, uzdržan, nisam, pitu, nema, pošto je 40. Konstatujem da je dnevni red usvojen sa 40 glasova za. Prelazimo na rad po dnevnom redu. Prva tačka dnevnog reda. Izveštaj opštinske izborne komisije o sprovedenim izborima za odbornike Skupštine opštine Priboj, koji su održani 17.12.2023. godine. Otvaram raspravu po prvoj tački dnevnog reda i dajem reč Radošu
Pruškanje predsjedniku opštinske izborne komisije. Izvolite. Hvala. Dame i gospodo odbornici, u ime opštinske izborne komisije danas ću vam podneti izveštaj o sprovedenim izborima za odbornike Skupštine opštine Priboj, koji su održani 17. decembra 2023. godine. Na osnovu člana 25 stav 1 tačka 20 Zakona o lokalnim izborima, službeni glasnik Republike Srbije broj 14/22 i člana 10 stav 1 tačka 10 Poslovnika o radu, broj 013/8/22 od 18.2.2022. godine, izborna komisija opštine Priboj podnosi izveštaj s provedenim izborima za odbornike Skupštine opštine Priboj. Izbori za odbornike Skupštine opštine Priboj, koji su raspisani odlukom o raspisivanju izbora za odbornike Skupština gradova i Skupština opština u Republici Srbiji, službeni glasnik Republike Srbije broj 95/23, održani su 17. decembra 2023. godine na ukupno 48 biračkih mesta. Izbore su sproveli izborna komisija opštine Priboj i birački odbori. Izbornoj komisiji opštine Priboj izbornu listu sa predlogom kandidata za odbornike podneli su pod 1. Koalicija Aleksandar Vučić, Priboj ne sme da stane, Ivica Dačić, pod 2. Koalicija Ljudski, dr. Jasmin Kotoskić, dr. Adel Slatina, pod 3. Bošnjačko-srpski savez, pod 4. Stranka pravde i pomirenja, pod 5. Stranka demokratske akcije Sandžaka, pod 6. Grupa građana složnog pobedu sloga dr. Nenad Anđić, novo lice Priboja, Miloš Parandilović, pod 7. Koalicija Nova demokratska stranka Srbije, pokret obnove Kraljevine Srbije. Izborna komisija opštine Priboj donijela je rešenje o proglašenju 7 izbornih lista za izbor odbornika Skupštine opštine Priboj i to Aleksandar Vučić, Priboj ne smije da stane, Ivica Dačić, pod 2. Ljudski, dr. Jasmin Kotoskić, dr. Adel Slatina, pod 3. Bošnjačko-srpski savez, BOS, Samir Tandir, pod 4. Fahrudin Alagić, Stranka pravde i pomirenja, Promjena je pobjeda, pod 5. SDA Sandžaka, dr. Sulejman Ugljanin, pod 6. Ložnu pobjedu sloga dr. Nenad Anđić, novo lice Priboja, Miloš Parandilović, i pod 7. Dr. Miloš Jovanović, Nada za Priboj i pokret obnove Kraljevine Srbije, POKS. Zbirna izborna lista imala je ukupno 138 kandidata za odbornike u Skupštini opštine Priboj. Na osnovu izbornog materijala primljenog od biračkih odbora na sprovođenju izbora za odbornike Skupštine opštine Priboj, koji su održani 17. decembra 2023. godine, izborna komisija opštine Priboj na sednici održanoj dana 27. decembra 2023. godine donela ukupan izveštaj o rezultatima glasanja za izborima za odbornike Skupštine opštine Priboj na biračkim mestima na teritoriji opštine Priboj. Broj biračkih mesta na kojima je obavljeno glasanje je 48, broj birača upisanih u birački spisak 27.368, broj birača koji je izašao na izbore 14.009, broj glasačkih listića koji se nalazi u glasačkim kutijama 13.992, broj nevažećih glasačkih listića 323, broj važećih glasačkih listića 13.669. Broj glasova koje je dobila svaka izborna lista. Izborna lista Aleksandar Vučić, Priboj ne smije da stane, Ivica Dačić, dobila je 7.364 glasa. Pod 2. Ljudski, dr. Jasmin Kotoskić, dr. Adel Slatina, 1.239. Bošnjačko-srpski savez, 370 glasova. Stranka pravde i pomirenja 667 glasova, SDA Sandžaka 492 glasa, složno u pobedu sloga dr. Nenad Anđić, novo lice Priboja, Miloš Parandilović 2946 glasova,
I sedma lista, dr. Miloš Jovanović, Nada za Priboj, pokret obnove Kraljevine Srbije, 591 glas. Broj mandata koje je dobila svaka izborna lista. Izborna lista Aleksandar Vučić, Priboj ne sme da stane, Ivica Dačić, dobila je 23 mandata. Lista Ljudski, dr. Jasminko Toskić, dr. Adel Slatina, dobila je 4 mandata. Bošnjačko-srpski savez, BOS, 1 mandat. Stranka Pravde i pomirenja, 2 mandata. SDA Sandžaka, 1 mandat. Složno u pobedu, Sloga, dr. Nenad Andžić, Novo lice Priboja, Miloš Parandilović, 9 mandata. Dr. Miloš Jovanović, Nada za Priboj, 1 mandat. Na osnovu ukupnog izveštaja o rezultatima glasanja na izborima za odbornike Skupštine opštine Priboj na biračkim mestima na teritoriju opštine Priboj dodeljeni su mandati kandidatima za odbornike sa izbornih lista koji su osvojili odborničke mandate prema redosledu na izbornoj listi počeo od prvog kandidata i to lista Aleksandar Vučić Priboj ne sme da stane Ivica Dačić. Lazar Rvović, diplomirani pravnik, Boris Mrdović, diplomirani pravnik, Dragan Ljeljen, novinar, Dušica Raković, diplomirani geograf i master turizma, Ivana Gudurić, medicinska sestra, tehničar, Saša Vasilić, diplomirani inženjer elektrotehnike, Ivica Raković, preduzetnik, Dijana Radović, diplomirani politikolog, Razija Kolđić, penzioner, dr. Vladimir Milinković, lekar specijalista, Luka Cvijović, radnik, Vujadin Radović, preduzetnik, Bojana Popović, administrativni radnik, Sanja Manović, novinar, Momir Janović, ekonomista, Dragan Gačević, instruktor vožnje, Dragoslav Lučić, diplomirani ekonomista, Stanislava Penezić, ekonomista u turizmu, Jelena Ratković, profesor razne nastave, Vladimir Đuković, komercijalista, Aleksandar Papić, saobraćajni tehničar, Olivera Kašerić, pravnik i Zoran Marković, ekonomski tehničar. Sa izborne liste Ljudski, dr. Jasminko Toskić, dr. Adel Slatina, mandat su dodeljeni sljedećim kandidatima. Dr. Jasminko Toskić, lekar specijalista, dr. Adel Slatina, lekar specijalista, Suanita Kaskatinović, ekonomski tehničar, Dženana Hasanagić, preduzetnik. Sa izborne liste Bošnjačko-srpski savez, BOS, mandat je dodeljen Hajru Bećireviću, diplomiranom inženjeru. Sa izborne liste Fahrudin Alagić, Stranka pravde i pomirenja, promjena i pobjeda. Pod 1 Fahrudin Alagić, diplomirani mašinski inženjer i Esad Mehović, menadžer u sportu. Sa izborne liste SDA Sandžaka, dr. Sulejman Ugljanin, mandat je dodeljen Elviru Begoviću, grafičkom dizajneru. Sa izborne liste Složno u pobedu Sloga dr. Nenad Andžić, Novo lice Priboja, Miloš Parandilović, mandat su dodeljeni sljedećim kandidatima. Dr. Nenad Andžić, doktor stomatologije, pod 2 Miloš Parandilović, specijalista strukovni inženjer građevinarstva, pod 3 dr. Snežana Prijević, lekar specijalista endokrinologije, Ljubo Dragi Nijemčević, radnik, Marijana Bijelić, diplomirani pedagog, Bojana Prijović, inženjer metalurgije Metalur, Verica Bojanić, privatni preduzetnik, Radiša Gole, elektrotehničar i Marko Despić, profesor tehnike i informatike. Sa izborne liste dr. Miloš Jovanović, Nada za Priboj, pokret obnove Kraljevine Srbije, POKS. Mandat je dodeljen Dejani Davidović, mašinskom tehničaru. Svim kandidatima kojima su dodeljeni mandati izdata su uverenja o izboru za odbornike Skupštine opštine Priboj. Izborna komisija opštine Priboj bila je sastavljena od članova u stalnom proširenom sastavu u skladu sa zakonom o lokalnim izborima,
Službeni glasnik Republike Srbije broj 14/22 i zakonom o izboru narodnih poslanika, službeni glasnik Republike Srbije broj 14/22. Za sprovođenje izbora za odbornike Skupštine opštine Priboj, izborna komisija opštine Priboj je saglasno ovlašćenjima i zakona o lokalnim izborima donela sve propise i obrasce i organizovala sve tehničke pripreme za sprovođenje izbora. Polazeći od svega navedenog, izbori za odbornike Skupštine opštine Priboj obavljeni su u skladu sa zakonom o lokalnim izborima, zakonom o izboru narodnih poslanika i drugim izbornim propisima donetim od strane Republičke izborne komisije. Izborna komisija opštine Priboj broj 013/3/2024 od 15.1.2024. godine. Zahvaljujem se na pažnji i želim vam uspešan rad. Zahvaljujem predsedniku. Stavljam na glasanje izveštaj opštinske izborne komisije o sprovedenim izborima za odbornike Skupštine opštine Priboj koji su održani 17.12.2023. godine. Ko je za? Protiv, uzdržan? 30 za. Protiv? I jedan, uzdržan. Čekajte, je li protiv ili uzdržan? 31 za. Protiv, jeste rekli prvo protiv? Ne, prvo rekao za. Za. Ko je za? Posle? 31 za. I protiv 9. Konstatujem da izveštaj opštinske izborne komisije o sprovedenim izborima za odbornike Skupštine opštine Priboj koji su održani 17.12.2023. godine usvojen sa 31 glas za. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda. Donošenje odluke o obrazovanju verifikacionog odbora. Članom 7 poslovnika Skupštine opštine Priboj propisano je da Skupština potvrđuje mandate odbornicima na osnovu izveštaja verifikacionog odbora. Članom 8 poslovnika Skupštine opštine Priboj propisano je da na konstitutivnoj sednici Skupštine predsedavajući predlaže sastav verifikacionog odbora. Odbor ima tri člana i to po jednog člana sa tri izborne liste koje su dobili najveći broj odborničkih mandata od Skupštine. Odborom predsedava najstariji član odbora. Zadatak odbora je da na osnovu izveštaja opštinske izborne komisije o sprovedenim izborima potvrđuje da li su podaci iz uverenja u izboru svakog odbornika istovetni sa podacima iz izveštaja opštinske izborne komisije i da li su uverenja izdata od nadležnog organa i o tome podnosi izveštaj Skupštini, što je propisano članom 9 poslovnika o radu. Imajući u vidu gore navedene odredbe poslovnika, predlažem da se u verifikacioni odbor imenuju sljedeći odbornici. Dragan Ljeljan sa izborne liste Aleksandar Vučić Priboj ne sme da stane Ivica Dačić, jer se ova lista slaže sa ovim predlogom. Slaže se. Pod dva. Nenad Antić sa izborne liste Složnom pobedu sloga dr. Nenad Antić, novo lice Priboja Miloš Parandilović. Jer se ova lista slaže sa ovim predlogom? Ako možete da potvrdite i zadnje ruke nisu. Hvala. Suvanita Kaskatinović sa izborne liste Ljudski dr. Jasminko Tortić, Toski dr. Adel Slatina, da li se slaže ova lista? Slaže se, hvala. Stavljam na glasanje predlog o obrazovanju verifikacionog odbora. Ko je za? Protiv?
Konstatujem da je sa 40 glasova za obrazovan verifikacijeni odbor. Molim izabrani verifikacijeni odbor da se povuče i da shodno zakonu o lokalnim izborima i poslovniku Skupštine opštine podnese izveštaj Skupštine opštine s prijedlogom za verifikaciju odborničkih mandata. Istovremeno dajem pauzu od 15 minuta. Da nastavimo sa radom. Dakle, po trećoj tački dnevnog reda razmatranje izveštaja verifikacionog odbora i donošenje odluke o potvrđivanju mandata odbornicima. Molim predsedavajućeg odbora da podnese izveštaj. Ako verifikacioni odbor na osnovu izvršenog uvida u izveštaj opštinske izborne komisije o sprovedenim izborima za odbornike Skupštine opštine Priboj, koji su održani 17. decembra 2023. godine i uverenja o izboru odbornika Skupštine opštine Priboj izdatih od strane opštinske izborne komisije, utvrđuje da su podaci iz uverenja odbornika istovetni sa podacima iz izveštaja opštinske izborne komisije i da su isti izdati od strane nadležnog organa, te predlaže Skupštini opštine Priboj da potvrdi mandate 41 odbornika i to. Sa izborne liste Aleksandar Vučić, Priboj ne sme da stanje, Ivica Dačić, odbornicima Lazar Rvović, Boris Mrdović, Dragan Deljan, Dušica Raković, Ivana Gudović, Saša Vasilić, Ivica Raković, Dijana Radović, Razija Kođić, dr. Vladimir Milinković, Luka Cvijović, Vujade Radović, Bojana Popović, Sanja Manović, Momir Janović, Dragan Gačević. Zatim Dragoslav Lučić, Stanislava Penezić, Jelena Ratković, Vladimir Ćuković, Aleksandar Papić, Olivera Kašerić i Zoran Marković. Sa izborne liste je Ljudski, dr. Jasminko Toskić, dr. Adar Slatina, odbornicima. Dr. Jasminko Toskić, dr. Adar Slatina, Sonita Kaskatinović i Đanana Hasanekić. Sa izborne liste Bošnjačko-Srpski savez BOS, odborniku Hajro Pećirović. Sa izborne liste Fahrudin Alagić, SPP, Promena je pobjeda, odbornicima Fahrudin Alagić i Esad Mehović. Sa izborne liste SDA Sandžaka dr. Sulejman Ugljanin, odbornik Elvir Begović. Sa izborne liste Složno u pobedu Sloga dr. Nenad Andžić, novo lice Priboja, Miloš Parandilović, odbornicima dr. Nenad Andžić, Miloš Parandilović, dr. Snežana Prijević, Ljubodragi Njemčević, Mirjana Bijelić, Bojana Prijević, Verica Bojanić, Radiša Gole i Marko Despić. I sa izborne liste dr. Miloš Jovanović, Nada za Priboj, Srpska koalicija NADA, Nacionalna demokratska alternativa, Nova demokratska stranka Srbije, odnosno Novi DSS, Pokret obnove Kraljevine Srbije POKS, Vojislav Mihajlović, odbornici Dejani Davidović. Verifikacioni odbor u sastavu Dragan Deljan, Sonita Kaskatinović i dr. Nenad Andžić. U ime verifikacijenog odbora čestitam svim odbornicima i želim uspešan rad. Hvala. Hvala predsedniku. Stavljam na glasanje izveštaj verifikacijenog odbora. Ko je za? Konstatujem da je izveštaj verifikacijenog odbora usvojen sa 40 glasa za. Članom 66 stav 3 Zakona o lokalnim izborima propisano je da u potvrđivanju mandata odbornika na osnovu izveštaja verifikacijenog odbora Skupština odlučuje javnim glasanjem. U glasanju mogu učestvovati kandidati za odbornike kojima su mandati dodeljeni u skladu sa članom 63 ovog zakona i koji imaju uverenje izborne komisije da su izabrani. Stavljam na glasanje prijedlog da se potvrde mandati odbornicima koji su navedeni u izveštaju verifikacionog odbora. Ko je za?
Konstatujem da je odluka o potvrđivanju mandata odbornicima Skupštine opštine Priboj doneta sa 40 glasa za. Odbornicima čestitam i želim uspešan rad. Sada bi trebali da pređemo na četvrtu tačku dnevnog reda. Izvinjavam se, mi kao odbornici već sada možemo tako da se javimo na jednu od tačaka dnevnog reda. Upravo su mandati verifikovani, tako da možemo da iskoristimo situaciju da se javimo na neku od ove tri tačke dnevnog reda. Pa, ne znam. Ove su tačke zaključene, ne možemo se retroaktivno vraćati. Dobro, zaključene jesu, mi smo već odbornici, moramo bih samo već sad za mogućnost da se javimo na jednoj od sledećih tačka, ako su ove zaključene. Ove su zaključene, ali na sledećim tačkama možete da se javite, da. A imaće dovoljno vremena za priču, samo polako, Ankeće. Priče će biti i uvek je bilo. Dakle, trebali bi da pređemo na četvrtu tačku dnevnog reda, ali obzirom da se nisu stekli uslovi i da nemamo nikakav predlog za predsednika Skupštine, onda neće biti puno prostora da priča. Onda neće biti, dakle, vršimo prekid, a nastavak sednice će se zakazati vrlo brzo. Pa što bi sa pričom, da se kajem. Pričete na vreme obavešte. Nemojte da ne uskraćujete to pravo. Sastanak je završen, hvala vam.